Dobro večer, poštovani gledaoci. Bosna i Hercegovina će na svjetskom fudbalskom prvenstvu u Brazilu igrati u grupi F sa reprezentacijama Argentine, Nigerije i Irana. Prvi susret Zmajevi će igrati 15. juna u Rio de Janeiro protiv reprezentacije Argentine. U drugoj utakmici 21. juna igramo protiv Nigerije, dok je treći susret 25. juna u Salvadoru protiv reprezentacije Irana. Na telefonskoj liniji trebao bi biti predsjednik Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, Elvedin Begić, kolege iz režije, samo da vidim da li imam. Nema još uvijek. Dobro, očekujemo njegovo javljanje, dakle, direktno iz Brazila u Dnevnik i čim uspostavimo brazilsku vezu, uključit ćemo ga direktno u program uživo. Idemo do tada dalje sa informacijama i naravno, evo još jedna napomena o izvlačenju grupa za predstojeće svjetsko nogometno prvenstvo. Govorit ćemo i nešto kasnije. Gost ovdje u studiju bit će i proslavljeni fudbaler i trener Mirsad Fazlagić, kapiten bivše Jugoslavije na svjetskom prvenstvu i jedan od najzaslužnijih za uspostavu reprezentacije Bosne i Hercegovine. Evo, u ovim trenucima telefonom uživo idemo do Brazila, gdje nas očekuje Elvedin Begić, predsjednik Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Gospodine Begiću, lijep pozdrav iz Sarajeva. I evo, na samom početku, kakve su vaše impresije? Jeste li zadovoljni grupom koju smo dobili? Evo, pozdravljam vas i gledaoce TV1. Da li sam zadovoljen ili ne, ja kao predsjednik mogu komentarisati onaj dio da sam zadovoljen svakako da smo mi ovdje u Brazilu, da smo mi prvi put na jednom velikom takmičenju i da nas ostale selekcije, ostali savezi ne smatraju sajderima. To je ono što je najbitnije, sa jednim respektom. Ovih dana u dosta razgovora sa kolegama, predsjednicima, sa selektorima drugih asocijacija, osjeća se taj jedan respekt prema našoj reprezentaciji, prema Bosni i Hercegovini, i tu čovjek u tom dijelu može biti ponosan. Ako komentarišemo grupu u kojoj se mi nalazimo, Argentina, Nigerija i Iran, svakako možemo konstatovati da je bilo i lošiji opcija, ali svakako bilo i bolji. Ono što je sad na stolu tu je i mi se dalje moramo fokusirati i pripremati kako selektor suši sa timom i mi sa svojom ekipom da odgovorimo ovim zadacima. Evo, kad ste rekli već da je bilo i boljih opcija, čini mi se da je Francuskoj ponovo pala kašika u med. Pa eto, stiče se taj dojam da je ponovo pala kašika u med, ali šta ćemo, takve su sreće. Možda je s druge strane, evo, i naša susjedna Hrvatska imala i možda sreće i nesreće, ali ipak to istorija da se otvori svjetsko prvenstvo u Brazilu sa reprezentacijom Brazila, i mogu vam reći da smo zajedno pratio ja i predsjednik Šuker i jedno smo trenutku i priželjkivali mi ili Hrvatska da otvori svjetsko prvenstvo, a evo, to će našim komšijama poći za rukom i to je nešto što je nezaboravno. Jeste li evo u ovom kratkom periodu nakon izvlačenja imali prilike možda razgovarati sa predstavnicima Argentine, Irana ili Nigerije? Kakve su njihove, ukoliko jeste, dakle, kakve su njihove impresije o grupi koju su dobili? Pa nisam još obavio nikakve razgovore jer je ovdje bukvalno haos i medijski i puno je televizijski ekipa i svi su u poslu da obave taj dio posla dok je gužva, i sigurno evo u popodnevnim satima ćemo sjesti da obavimo te prve kontakte i da dalje nastavimo po ovim gradovima kontakte vezano za smještaj, jer je prva utakmica u Rio de Janeiro, druga utakmica u Kujajbi i treća je ovdje u Salvadoru kojem se trenutno nalazimo. Imali je puno posla pred nama, evo, uspostavili smo kontakt i sa ovim selekcijama s kojima igramo. Imali naznaka u kojem ćemo u kampu biti smješteni? O tome se proteklih dana također puno govorilo. Nema još uvijek naznaka. Imamo mi već do sad neke opcije, ali evo, u ova naredna 2-3 dana ćemo odlučiti ono što je, možda što smo imali sreće, da smo izbjegli one grupe koje će igrati na sjeveru Brazila malo dalje, tako da sad nam ostaje neke opcija koje su objektivne i korektne u ovom dijelu od Kujabi, Rio de Janeiro i Salvador. Evo još jedno pitanje, selektor Sušić, kao što znamo, nije bio na izvlačenju parova, je li bilo komentara od strane predstavnika FIFA? Pa naravno da je bilo komentara, ali naravno i oni uvažavaju svaku ispriku koju smo mi dali njima vezano za selektora Sušića, ali evo, u narednom periodu ćemo vidjeti jer je to zaista bila i obaveza
sviju nas, jer ovdje delegacija je sastavljena od ljudi po funkcijama, ne po nekim imenima, nego po funkcijama. Znači, moraju se pojaviti predsjednik, sekretar, team menadžer, selektor, oficir bezbjednosti, ne znam, oficir za medije i tako dalje. Pa vidjet ćemo šta će to biti u narednom periodu. Evo još jedno pitanje od strane naših gledalaca. Kakva je uživo voditeljica Fernanda Lima? Pa ja sam bio dosta daleko da nisam baš mogao vidjeti. Vjerovatno ste vi bolje na televiziji. Dobro, supruga je gledala vjerovatno. Gospodine Begiću, hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme i govorili za Dnevnik TV1. Puno sreće. Hvala vam, živjeli. Kao što smo i na početku Dnevnika rekli, fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine na svjetskom prvenstvu u Brazilu igraće u grupi F sa reprezentacijama Argentine, Irana i Nigerije. Prvi meč igramo protiv Argentine. Delegacija Bosne i Hercegovine može biti zadovoljna ždrijebom jer smo izbjegli grupe A i B koje predvode Brazil i Španija. U grupi A će igrati Brazil, Kamerun, Meksiko i Hrvatska. Naši susjedi nisu imali sreće, a upravo će oni imati tu čast da sa domaćinom Brazilom otvore svjetsko prvenstvo. U grupi B Španija će snage odmjeriti protiv Čilea, Australije i Holandije. Grupu C predvode Kolumbijci. Tu su još obala Slonovače, Japan i Grčka. Grupa D je jedna od najzanimljivijih. Tri bivša svjetska prvaka, Urugvaj, Italija, Engleska, te Kostarika kao četvrti tim. U grupi E se nalazi Švicarska, Ekvador, Honduras i Francuska. U grupi F će naša reprezentacija, jedini debitanti na prvenstvu, igrati sa nekadašnjim prvacima svijeta Argentinom, te Iranom i Nigerijom. Grupa G će ponuditi nekoliko sjajnih utakmica. U grupi se nalaze Njemačka, Gana, Sjedinjene Američke Države i Portugal. Posljednju grupu H čine Belgija, Alžir, kojeg sa klupe predvodi BH stručnjak Vahid Halilhodžić, Južna Koreja i Rusija. Svjetsko prvenstvo igraće se u 12 brazilskih gradova naredne godine od 12. juna do 13. jula. Stigao nam je i gospodin Mirsad Fazlagić, rekao sam već proslavljeni fudbaler i trener, kapiten bivše reprezentacije Jugoslavije na svjetskom prvenstvu, jedan od sada najzaslužnijih za uspostavu reprezentacije Bosne i Hercegovine. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, komentarisali smo i sa gospodinom Begićem na samom početku grupu koju smo dobili, reprezentacije. Kakav je vaš stav, razmišljanje? Pa prije svega veliki uspjeh reprezentacije Bosne i Hercegovine da se ona plasirala između 226 članica FIFA, da se plasirala u elitni dio 32 reprezentacije. Ali nje plasman na svjetsko prvenstvo ne treba da nas zadovolji, jer svi smo svjesni da imamo relativno dobru reprezentaciju koja u potpunosti može odgovarati kvalitetu grupe u kojoj se nalazi. Normalno da bi trebali, i kada smo kretali za Brazil, išli smo sa mislim da dobijemo, da moramo dobiti dva takmičara jača od nas, a mi smo imali sreću da smo dobili 100% jače kod nas Argentinu, sa kojom smo igrali do sada tri puta i sva tri puta smo bili poraženi. Ostala dva kandidata su negdje alpar sa nama, i Nigerija i reprezentacija Irana. Mislim da ako da ćemo u utakmicama sa Nigerijom i eventualno sa Iranom biti kao drugi član pripojeni u drugoj turi 16 ekipa na svjetskom prvenstvu. Znači za drugi krug imamo šansi. Imamo šansi. Evo, Argentina je apsolutni favorit u ovoj grupi. Rekli ste da imamo šansi sa Nigerijom i Irana. Kakvi su igrači, njihovi taktike, treneri? Šta se tu može očekivati? Kakva utakmica? Pa u svakom slučaju može se očekivati da reprezentacija Nigerije već tri puta učestvuje na svjetskom prvenstvu, ima mladu ekipu i da njen najveći kvalitet taj što ima dosta igrača koji igraju u Evropi. Pa su sa sobom ponijeli navike afričkog fudbala, a u Evropi su primili navike evropskog fudbala. To je jedna ovako komponenta koja može da bude jako opasna za reprezentacije. Mada i naša je ekipa dobro iskusna i pripremljena iz šarolikog sastava i šarolikih timova. Tako da i ona ima to iskustvo takmičarsko. Nigerija ima jedan minus po meni, radeći po svijetu i radeći po Africi. Stekao sam dojam da Afrikanci imaju određenog momenta fenomenalna nadarenost za igru, za atakovanje, za borbenost, a određenog momenta imate običaj što kažu Dalmatici ufati i fjaka. Valjda ćemo biti sreće te da i taj dan ufati fjaka. Trebaju li nam neki novi igrači još u međuvremenu i kakav biste, imate li neki savjet sa selektora Sušića?
Pa nemam ja nikakav savjet sa selektorom Sušićem ni sa reprezentacijom. Oni su to izvanredno obavili. Samo se ja ne slažem sa mnogima koji kažu da imamo dobru, jaku reprezentaciju. Uh-huh. Mi imamo dobar, jak tim, uh-huh. ali mi nemamo poslije 9., 10. igrača ni približno jaku klupu za takmičenje na turnirskom dijelu. Ono što mene ovako praši, reprezentacija Bosne i Hercegovine u kvalifikacijama i kada su dolazile utakmice poslije 2-3 dana, nije mogla da ponovi istovjetnu i jako dobru igru. Da li je to zbog starosti određenih igrača, da li je to zbog fizičke pripremljenosti, a danas sam saznao da drugu utakmicu igramo 1300 milja, znači to je negdje u kilometrima oko 2000 kilometara, znači da i klimatski uslovi i vremenski uslovi mogu uticati na našu ekipu. Treba biti svjestan, dobro spremiti ekipu i pripremiti je na eventualne nagle promjene koje nas očekuju tamo, a posebno trebamo očekivati da nam ekipa koja igrači koji ne igraju svojim klubovima, igraju za reprezentaciju u proljeće, pokušaju da igraju, da izbore svoje mjesto i da napravimo jedno dobre pripreme i da odremo dobro fizički spremni i jako ozbiljni na svjetsko prvenstvo. Vidite da imate savjet. Evo za kraj ću vas još zamoliti samo da prokomentarišete susjede. Hrvati, čini mi se, nisu baš dobili isto tako ni malo laganu grupu. Imaju tu čast da otvore prvenstvo, međutim Kamerun, Meksiko, naročito Brazil. Kakva je tu situacija? Pa kada se uzme Hrvati, oni nisu dobili, nisu bili sreće naše. Ali zamislite ova ekipa D, grupa D, u kojoj imate tri svjetska prvaka. Uruguay, Italija i Francuska, koje su oni sreće bili. Ovdje u grupi sa Hrvatskom, u svakom slučaju, Brazil je u svakom slučaju favorit. Meksiko, koji je stalni član svjetskih prvenstva, isto je dobra ekipa, i Kamerun, koji isto tako često učestvuje. Gledajući ovdje, ja isto moram da kažem da Hrvatska u zadnje dvije godine ni blizu ne igra kao što igrala prije. Da ovdje Hrvatska uz neku veliku, pa ja bih rekao, preporod u igri, u neki sasvim drugi odnos, ne bi mogla da napravi neki velika iznenađenja. Hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme i bili gost Dnevnika. Hvala i vama.